Nakon 18 godina u dvodnevnoj posjeti Srbije, francuski predsjednik Emmanuel Macron, njegov domaćin, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, dočekao je Macrona na aerodromu Nikola Tesla, nakon čega je usledila ceremonija otkrivanje ploče povodom početka radova na modernizaciji aerodroma koji sprovodi agencija Vance Airports. Macron je zatim svečano dočekan ispred Palate Srbija, posle čega je održan sastanak dvojice predsjednika. Nakon razgovora koji je trajao skoro tri puta duže nego što je predviđeno, Vučić je rekao da gotovo ni sa kim nije imao tako dug razgovor u četiri oka. Predsjednik Francuske je poručio da je došao u Beograd da okrene novu stranu, potvrdi prijateljstvo i gradi nova partnerstva sa Srbijom. Predsjednik Vučić zamolio je francuskog predsjednika za pomoć i podršku Srbiji u rešavanju kosovsko-metohijske krize i rekao da se uzda u njegovu pomoć. Posle razgovora sa Macronom poručio je da ne može da govori o veličanstvenim zaključcima, ali da Srbija želi mir i dogovor sa Albancima, a da je ostalo na Macronu i Evropskoj uniji. Istakao je da je kompromisno rešenje jedino rešenje, da za to postoje različiti modeli mogućnosti. Rekao je da ima puno poverenja u Macronovu iskrenu želju da doprinese očuvanju mira i stabilnosti. Vučić kaže da nije sanjar da misli da će Macron promeniti mišljenje o nezavisnosti Kosova, ali da je uveren da njegova energija i politički entuzijazam mogu promeniti mnogo na evropskom kontinentu i pomoći Srbiji. Macron je poručio da će se angažovati da se obnovi dijalog Beograda i Prištine i da se postigne sveobuhvatni, trajan i kompromisan sporazum. Najavio je da će održati specijalni sastanak sa rukovodstvom Beograda, Prištine i kancelarkom Merkel s ciljem da se omogući postizanje sporazuma. Rekao je da nema gotovo rešenje za kosovski problem, da magično rešenje ne postoji, da je on za kompromis, ali da kompromis ne znači ostati na startnim, dijametralno suprotstavljenim pozicijama strana u dijalogu. Istakao je da svaka strana mora da se pomeri kako bismo gledali u budućnost i da će uložiti svu svoju energiju kako bi se našlo rešenje. Poručio je da je to test za kredibilitet Evrope i njene sposobnosti da li može dovesti do sporazuma između nacija u Evropi. Delegacije Francuske i Srbije potpisale su 22 bilateralna sporazuma iz oblasti ekonomije, vojne industrije, obrazovanja i kulture. Dvojica predsjednika položili su vence kod spomenika zahvalnosti Francuskoj, braniocima Beograda i cveće na grob Milunke Savić. Tokom obilaska Kalemegdana i priređene svečanosti, predsjednik Francuske govorio je na srpskom jeziku, što je naišlo na dug veliki aplauz i odobravanje okupljenih. Srbija je u našim srcima, danas i zauvek, poručuje Macron. Veliki Macron je pokazao poštovanje prema Srbiji. Nije u četiri zida pričao sa istomišljenicima, već je stao pred običan narod. Predsjednik Macron je imao strpljenja da me sasluša, a ja sam govorio o svim vašim i našim nedaćama i sve što je srpski narod prošao u posljednjim decenijama, rekao je Vučić, dodajući da je to razlog zašto je Srbima kupio srca. Vučić i Macron prošetali su nakon obraćanja građanima ispred spomenika zahvalnosti Francuskoj na Kalemegdanu sve do Knez Mihajlove ulice, prolazeći kroz masu okupljenih ljudi koji su želeli da se pozdrave sa njima i upućivali im poruke podrške. A predsjednik Francuske završio posetu razgovorom sa studentima iz regionalne kancelarije za saradnju mladih. Vučić je izjavio da će se sljedeći sastanak Beograda i Prištine u organizaciji francuskog predsjednika Emanuela Macrona najverovatnije desiti u septembru. A francuski predsjednik Emmanuel Macron zahvalio je na svom Twitter nalogu na ćirilici srpskom narodu na prijateljstvu i ljubavi prema Francuskoj. Na spomeniku, koji je u srcu Beograda, napisane su reči: "Mi volimo Francusku, to je snaga našeg prijateljstva, isklesana u kamenu. U ime Francuske došao sam da kažem hvala srpskom narodu", napisao je Macron. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je povodom odluke Izvršnog komiteta Interpola da Generalnoj skupštini te organizacije pošalje predlogu za glasanje o članstvu Kosova, da su to tehnička pitanja, ali da će se Prištini desiti isto što i prošle godine. Suštinski će isto proći, ponovo će izgubiti, rekao je Dačić za Kurir. Zasedanje Generalne skupštine Interpola održava se ove godine u Čileu, zemlji koja ne priznaje Kosovo, a ni kosovske pasoše. Američki senator Ron Johnson razgovarao u Vašingtonu sa predsjednikom kosovskog parlamenta Kadrijem Veseljijem i poručio da Beograd i Priština moraju što pre da se vrate dijalogu radi postizanja sporazuma o normalizaciji odnosa, prenela je prištinska KOHA. Slučaj Makedonije i Grčke je primjer koji treba slijediti kada postoji politička volja za postizanje konačnog dogovora, rekao je senator Johnson.
Poslanici Evropskog parlamenta glasaće danas o imenovanju Ursule von der Leyen za predsjednicu Evropske komisije. Ukoliko von der Leyen dobije podršku parlamenta, odmah se kreće u proces formiranja novog saziva komisije. U suprotnom, Evropski savjet ima mjesec dana da parlamentu dostavi ime novog kandidata. Glasanje će se obaviti tajno u 18 časova. Na severu Srbije pretežno sunčano, u ostalim predelima biće promenljivo oblačno, na krajnjem jugu ponegde u slabu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Minimalna temperatura od 11 do 16, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni.